Srdačno vas sve pozdravljam u ime javne ustanove Nacionalni park Krka i zahvaljujem što ste se odazvali našem pozivu. Posebno pozdravljam učenike i nastavnike Turističko-ugostiteljske škole Šibenik i njihovu ravnateljicu koja je povjerenjem nas pozvala zapravo na suradnju na ovom projektu koju smo mi s radošću i prihvatili. Uz našu osnovnu misiju zaštite prirode mi se bavimo i edukacijom i veliki trud ulažemo u isto. Tako da nam je zaista izuzetna čast što smo mogli sudjelovati u ovom projektu i što danas, zahvaljujući ovim predivnim učenicima Turističko-ugostiteljske škole Šibenik, možemo sudjelovati u ovom današnjem događaju. I vjerujem da će oni zaista biti pokretač nečega novo u ponudama turističkim uslugama i ugostiteljskim uslugama našeg grada, naše županije, ali i Lijepe naše. Ali u ovom projektu nisu sudjelovali samo konobari, sudjelovali su i naši kuhari koji su za podlogu za ovaj koktel. Odnosno, blago koje teče našim krajem, kao podlogu su smislili naši kuhari. Zahvaljujem se naravno Nacionalnom parku Krka. Ovaj koktel koji smo za njih osmislili je i na neki način malo vraćanje duga, jer su nas godinama kroz uključivanje u svoje radionice, predavanja, ali isto tako i financijske donacije pratili u svim našim aktivnostima, projektima i odlasku na natjecanje. Ovaj prekrasan vodič od ovaj koktel, jelima i sa koktelom i da svojim nekcima današnje srednja turističko-ugostiteljska škola u Šibeniku u suradnji sa Nacionalnim parkom Krka predstavila koktel koji će biti u sljedećoj sezoni za prodaju i kao suvenir. Baza ovoga koktela je šibenska travarica. Poanta je da napravimo lagani aperitivni spritz i travarica se lagano osjeća kao herbal u ustima bez njezine jačine u drkljanu. Razblažili smo je sa jasminom, sokom od limuna, svježim naravno, i sodom od bosiljka. Za dekoraciju smo stavili list bosiljka i još smo malo stavili limunove korice da da svoja eterična ulja da poveća miris.